Davor Dragičević, otac, tata, s nama uživo u CD-u. Zdravo, Davore. Dobar večer, Senade. Pozdrav tebi, Face televiziji, gledaocima i svim građanima Bosne i Hercegovine i dijaspore i hvala ti na poziv za učešće u emisiju. Nema te, Davore, javno te nema, dugo, pa se pomisli da nisi odustao. Odustajanje nikad nije opcija. Ja nikad, ni ja, ni moja porodica, ni grupa Pravde za Davida, ni ostali ljudi, nećemo biti sigurni i slobodni dok svi one koji sam imenovao da su saučesnici ubice mog sina Davida ne budu procesuirani. A morat će biti tako da borba ide do njihovog kraja i previše vremena prošlo, mora se završiti, a završit će se uz pomoć dobrih ljudi i advokata i Feta Ferageta. Ali kao što vidim, Senade, niko se od prozvanih saučesnika i ubica iz entiteta Republike Srpske nije odazvao javnom pozivu, pa bi ovom prilikom još jednom javno pozvao ili da me opet tuže za klevetu ili nek dođu u emisiju, nemaju se čega bojati. Ako mogu i sad prozvati ovako javno... Samo da objasnimo, gledalcima, ti se to uradio juče, danas putem svog Facebooka, pozvao si u ovu emisiju na sučeljavanje s tobom, uživo, koga? Pozvao sam vrh MUP-a Republike Srpske, Dragana Lukača, Sinišu Kostreševića, Darku Čuluma, Darku Ilića, naravno, Dubravka Kremenovića, Sinišu Kojbića, vrh tužilaštva na čelu sa Želimirom Lepirom, Daliborom Vrećom i Mahmutom Švrakom i sve ostale koje sam tri godine prozivao i prozivam da su saučesnici ubice mog sina Davida. Ako se ne odazovu, ovo ću smatrati samo još jednom čvrstom potvrdom da su duboko umješani u organizovano ubistvo mog sina Davida. Da opozivamo ih i mi, čuli ste vaše imeno i pozivamo vas u emisiju da se na sučeljavanje i na razgovor sa Davorom Dragičevićem. Davore, teška je, vrlo teška optužba izgovoriti imena ovako javno i reći ti su mi na ovaj, na onaj način, neki direktno, neki indirektno, neki kao nalogodavci, ubili dijete. Da li je ikada iko od ovih prozvanih, mislim na ovaj materijal iz arhiva i na ta imena iz arhiva, da li je ikada iko reagovao prema tebi na ovu prozivku, privatno, lično, javno? Pa izvinite samo, zaborio sam dva imena vrlo značajna, znači Milorad Dodik u narodu poznatiji kao Burle i Željka Cvijanović, poznatija kao Biserka i njen sin Filip Cvijanović, za koji je ona dobila njegov listnik telefona prije početka skupštine 10.5. unazad dvije godine, a ja za svoje dijete nisam mogao. Nije, niko nije. Oni sad se izvlače da ne smiju doći na televiziju ili bilo koji mediji i da kažu nešto, pošto kao istraga u toku. Nek potvrde ono što su od prvog dana tvrdili od konferencije za štampu i da vidim, ja ću i demantovati, sa sve jednim dokazom i činjenicama. Sve jednim papirom, a za sve posljednim dokaze, Senade, na sve jednom papiru, kaže neko optužuješ Republiku Srpsku, na sve jednom papiru, MUP-a i tužilaštva, stoji potpis visoko pozicioniranih službenika MUP-a, zaposlenih u tužilaštvu i pečat. Na sve jednom papiru, a sve jedan papir je dokaz da su duboko upetljani u organizovano ubistvo mog djeteta i da kriju dokaze. I sve jedan dokaz upućuje direktno na njih. Konferencija za štampu 26.3.2018. zločinačkog MUP-a, gdje su na najcrnji način moje dijete isprozivali, nema što nisu rekli, narkoman, lopov, samoubica, imao je LSD, alkohol i marihuanu. Znači, nikakve veze sa zdravim mozgom, znači, to ko da uzeo ne bi mogao stojati na nogama, kamo liču u pljačku, organizovanu. Nikad se nisu izvinili, nikad nisu demantovali. E, to je ono o čemu ja govorim. Ja, gospodo zločinci, ja imam dokaze. Ja ne govorim na pamet, ne govorim s emocijama. Ni ja, ni moj advokat. Za sve imamo dokaze, iako, a nadam se uskoro,
će tužilaštvo Bosne i Hercegovine preuzeti predmet. Samo prve tri stranice iz tog tužilačkog spisa Banja Luka, koju radio Želimir Lepir i Dalibor Vređo, očigledno i nepobitno da se radi o organizovanom kriminalu sa ciljem sprečavanja istrage, uništavanjem dokaza i sa jasnom namjerom da se to uradi, da se zaštite ubice i zločinci. I u ovom predmetu je daleko više ljudi involvirano, uključeno, nego što možete i pretpostaviti. A istraga će dati svoje rezultate. Niste verovali gospodinu Murizu Memoviću, da mu sad vjerujete. Kad tužilaštvo radi svoj dio posla i kad se iz dana u dan potvrđuje sve ono što je Muriz Memić smio iznijeti u javnost, a ja sam iznio čak i više, i ja i majka Suzana. Da, Davor i Suzana su i prije Muriza iznijeli, evo, u imena i to, i to su prejake izjave. Učerašnje izjave, recimo, je baš prejaka, gdje kažeš Republika Srpska mi je ubila dijete. To je, kako bi to rekao, ono, možda da koristiš izraz sistem, entitet, MUP, vlast, ali ideš direktno, predirektno. A dobro se rade. Je li direktan pečat i potpis? Znači, pečat i potpis stoji Republika Srpska, potpisi najviših zvaničnika. Tu je obducen Željko Karad, zaborio se ga. Kaže, ima previše ljudi, ne mogu sad odjednom se svega sjetiti. I koga optužujem? Ako oni smatraju da Republika Srpska, Milorad Dodik, Željka Cvjanović, zločinac Dragan Lukač, nije. Ali oni su im dali, i ne Narodna skupština u drugom mandatu, znaju svi u skupštini, sjedi sa ubicom i zločincem, ministrom unutrašnjih poslova, Draganom Lukačem, vođom odmetnute hunte MUP-a Republike Srpske, narkodilerima. Za sve postoji dokazi. I još jedna vrlo bitna stvar. Službe bezbjedonosne u Bosni i Hercegovini, kao što se vidi prilikom gostovanja Nermin Šehovića, imaju sve dokaze i video materijale, sve dokaze i o jednom i o drugom slučaju. Ali naravno da časni i pošteni pripadnici ne mogu to sad iznijeti u javnost da se čeka sudski proces. Ja mislim da vam je iz toga sve jasno. Ko je predsjednik? Je li Željka Cvijanović? Ko je član predsjedništva? Je li Mirola Dodik? Ko je ministar policije Dragan Lukač? Ko je direktor policije? Direktor policije Siniša Kostrešević, koji istražio zločin na 72 strane, koji je meni lično rekao da je vozač Željke Cvijanović donio sin Filipa Čuluma prije početka skupštine 10.5. Zašto? A zašto ja nisam mogao dobiti? Još samo čekam odluku Ustavnog suda koja ne može biti odbijena. Ali odugovlači se, ali vrši se politički pritisak. Danas sam dobio odgovor od svoje koleginice novinarke gdje Ustavni sud ovako najavljuje. Zbog COVID-a nismo u mogućnosti još uvijek da donesemo odluku. Odluku ćemo donijeti na nekoj sljedećoj plenarnoj sjednici zato što strane sudije koje sjede u Ustavnom sudu po nalogu svojih zemalja iz kojih dolaze smatraju da je Bosna i Hercegovina spada u red visoko rizičnih zemalja oboljelih od COVID-a i ne preporučuje se odlazak. Molim vas, 21. vijek ima internet. Možete održati kad god plenarnu sjednicu. 2 godine čekam odluku Ustavnog suda. E sad, strane sudije sjede u svojim zemljama, a primaju platu od budžeta Bosne i Hercegovine. Interesantno. I očit primjer je da je politika, što smo tvrdili od prvog momenta, umješana i da drži šapu na pravosudnim institucijama je potkovani Tegeltija. Danas je postao pravni savjetnik Burle, to je Milorada Dodika. Ali to je odlična vijest. Taka mu i treba, bolji mu ne treba, da donosi dobre odluke. Dojuče je bio, skoro dojuče, predsjednik VSTV-a. Čim je otišao, dešavaju se pozitivni koraci. U slučaju Memić, a nadam se u mom. I molim vas, potpišite peticiju. Imate na grupi Pravde za Davde, Pravde za Dženana, gdje tražimo da tužilaštvo Bosne i Hercegovine preuzme predmet ubistva Davida Dragičevića. E, to je sada, Davore, ključno pitanje. Memić
zajednički vaš advokat Feraget hvale, vrlo otvorno hvale tužilaštvo, državno tužilaštvo, predsjednicu Tadić, tužioca Hasan Spahića i vjeruju, više iz vjere hvale, vide da se nešto pomjera. Šta je problem da državno tužilaštvo ne uzme, ne preuzme slučaj ubistva tvoga sina? Šta se sad dešava? Zbog čega sad David ne bi bio u rangu sa dženom? Šta je tu procedura? Je tu politika, je procedura ili neko ne da? Rekao sam vam malo prije. Koga sam optužio? Ko stoji? Politika koči. Politika naravno koči. Koči Milorad Dodik i Dragan Lukar. Morate sva da stvarni vladar života i smrti u Republici Srpskoj u Banja Luci nije Milorad Dodik. To je Dragan Lukač, koji ima svoju oružanu silu. Zašto? 3 godine. Evo, samo malo. Ubiju ti dijete. I kažu, optužuješ neko. Ubiju ti dijete. Proganjaju tebe 3 godine. Hapsite majku Suzanu, sve članove pokreta Pravda za Davida. Montiraju sudske procese, a nikakva istraga se ne vodi. Ko je toliko značajan? Tužilaštvo Bosne i Hercegovine će utvrditi na čelu sa Gordanom Tadićem. Ne verujem ja nikome, verujem Mifetu Feragetu. A znate u što verujem? U dokaze, onaj papir. Dokaze koje posjedujemo. Molim vas, od prvog dana, preskonferencija, ni jedna zarez im nije tačna. Čak ni adresa gdje ja i moje dijete živimo. Znači sve, Darko Ilić i ostali i Željko Karan. Najstrašnija stvar koja će se desiti u sudskom procesu je, a to je pitanje za Darku Čuluma, načelnika SIP-e, njegovu vikendicu u Ljubačevu. Gdje je mi dijete bilo 6 dana i 7 noći i to se nikad neću oprostiti. Nikad. Bez obzira na ishod ovaj, što nisam ga spasio. Gdje je mi dijete bilo 6 dana i 6 noći, bio živ David. To je obducent Furtula sa VMA potvrdio, vještak koji je bio u timu Ivice Milosavljevića. Druga reobdukcija kad je rađena. Dijete je zadavljeno. Krunski dokaz tog ubistva, davljenje, bacanje Davidovog donjeg veša, koji su izveli policijski inspektor Siniša Kojdić, Mikica Marjanac i Zoran Bošnjak. Znate, kad neko bude udavljen ili zadavljen, šta se događa sa donjim ekstremitetima. Zato su bacili donji veš Davida Dragičevića, njegove gaćice. Niko za to nije odgovarao. U Banja Luci još nije krenuo sudski postupak. Ni za Mikicu Marijanca, ni za Zorana Bošnjaka. Kažu, nije žurba. Nek ne bude žurba. Meni sad svi one koji sam označio trebaju na jednoj optuženičkoj klupi. U jednom procesu, a to je organizovani kriminal, organizovano ubistvo Davida Dragičevića, gdje će se saznati nalogodavci, saučesnici, ubice i svi ostali koji su učestvovali u opstrukciji istrage i skrivanju i uništavanju dokaza. Sve jedan dokaz koji posjedujem ja, Ifet Feraget, je lično naš. Nijedan dokaz nismo uzeli. Dobili iz MUP-a i tužilaštva. A Filipe Čulumu, Katana, koji je radio tvoje poligrafsko vještačenje, i ti i otac ste, evo da ti ja ekskluzivno kažem, pao na poligrafu. I, izvini samo malo, i Davidov telefon je otet u 02.40. 18.3. Otkud u Davidovom telefonu slike unutrašnjosti kuće Đorđa Rađena u Velibora Janjetovića? Ako je Siniša Kostrešević i Želimir Lepir, ako su utvrdili da pljačke kuće nije bilo, da David Dragičević nikad u to vrijeme nije bio u toj ulici i da nije izvršio krađu, odakle predmeti iz te kuće na obdukcionom stolu kod Željke Karana 25.3. ako prilikom pronalaska Davidovog tijela na ušću crkveni u Vrbas, Saša Miljković je našao samo novčanice i našao je ključ od Davidove moje kuće sa privjeskom za otvaraš za boce. Kako ćete mi to objasniti? Objasnite mi pare. Nestalo 230 maraka
102 poena po 50, 20 i 10. Na obdukcionom stolu stoja poeni 3 po 50, pa jedna od 20. Na drugoj slici stoje 3 po 50, 20, pa još 10 maraka. Pa ja sam to kod Milorada Dodika Bune na sastanku u Palati predsjednika, kad sam bio na sastanku s grupom Pravde za Davida. Rekao sam mu, hajde Hujdini, evo ti pare dole, sad ti meni napravi taj, tu cifru od 230. Tu je bio i ubica Dragan Lukač, bio i Siniša Kostrešek i bio je Darko Ilić. Na moje pitanje, reci samo ime vatrogasca koji izvukao Davida Drgićević, kaže, ne znam, i pobio glavu. Dodi gleda, ja ga pitam, pa reci onda šta znaš. A on navodno vodi istragu o ubistvu, vodi, ali zato što učestvuje u njemu. Davore, koliko ja razumijem, državno tužilaštvo bi moglo da preuzme taj slučaj bez nekih pravnih problema, procedura od entitetskog tužilaštva, ali treba da se usudi to da uradi. To je naravno, slažem se. Znači, može da uradi samo ako nema političkog pritiska. Tako je. Jedina je to kočnica, je li tako? Jedina je to kočnica. Politika. Ili ima neka pravna, proceduralna prepreka koja sprečava da državno tužilaštvo preuzme od entitetskog slučaja? Pa nema, dragi senade, pa tužilaštvo je uputilo zahtjev da se predmet pošalje na pregled. Pa molim vas, je li tužilaštvo Bosne i Hercegovine viša instanca od tužilaštva u Banja Luci? Ja mislim da jeste. Pitam zato što se sada treba potpisivati peticije u kojoj se apeluje na državno... Da, to je naša vrsta pritiska koja je svakodnevno, kao evo 1069 dana što Pravda za Davida stoji na trgu Davida Dragičevića, traži istinu pravdu. To je naša borba koja je čista i koja ide bez kompromisa. I zapamtite ovo svi, da ne dođete u situaciju. Bilo kakav kompromis sa ubicama i zločincima, pa im najmanji, ako napravite, gotovi ste. Nikakav kompromis s njima nema. A nadam se da Gordana Tadić i tužilaštvo Bosne i Hercegovine imaju i hrabrost i snage i moć, imaju sigurno, imaju mehanizme u ustavu, imaju mehanizme svog djelovanja da mogu to uraditi ako tužilaštvo okružno ne bude dostavilo predmet na pregled. To pitam. Šta ako okružni sud Banja Luka kaže ne dam? A onda će vjerovatno Darko Ćun da pošalje SIP-u da izuzmu koji je učestvovao u ubistvu, koji isto zna, izišao je, gledaj sad jednu stvar, drugi nalaz reobdukcije koji je radio Ivica Milosavljević sa VMA, drugi nalaz je lično moj majke Suzanu, koji je nama Miroslav Bogdanić dao za pečaćen. A Darko Ćun i Darko Ilić, tri dana prije dobijanja tog nalaza, izlaze pred novinare i kažu da se drugi i prvi nalaz u potpunosti poklapaju. Kako oni znaju? Ako je to moj Suzani nalaz, i ako smo ga mi prvi videli, a ne poklapaju se. Ne poklapaju se u masu bitnih stvari. Mislim i vjerujem da će, kažem, tužilaštvo Bosne i Hercegovine naći načina da to uradi. I ono što sam ja rekao i ponavljam, evo malo, slušao sam ja vaš intervju malo prije, evo dokažite da postoji država Bosna i Hercegovina, a ovi dokazuju da postoji Federacija Republika Srpska Bakir i Burle svojim djelovanjem. Dokažite sad da postoji država Bosna i Hercegovina, pa institucije, pa pokažite snagu. Pokažite da ste iznad njih i da postoji država. Uradite ono što treba. Uradite ono što treba. Tačno, to je to. Tačno, to je to. To je to. Vjeruješ lično, vidim preko advokata Ferageta, vrlo je samouvjeren, vrijedan, uporan, evo i očigledno ima i privatne svoje lične istrage, mimo tužilaštva. Vjeruješ da bi dolazak slučaja David Drgičević na državno tužilaštvo bio brzo riješen? Ne bi, da ti kažem, Senade, evo, ja 3 godine muriz, čekam 5 godina. Ovo treba, kao što Ifet Feraget rekao, niko nije kriv, svi su nevini pod pretpostavkom dok se ne dokaže suprotno.
tužilaštvo Bosne i Hercegovine će imati iz spisa dovoljno dokaza da pokrene istragu za organizovani kriminal. A poslije ćemo to, ja i IFET, naše dokaze izvoditi na sudu. Na žalost, svi koji hoće da pomogu, parlamentarci, evo molim vas ja, kao što ste već vidim nešto pokrenuli, pokrenuti izmenu krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, da oštećeni bude stranka u postupku. Ja, ako se izmeni zakon, ja i Muris više ne trebamo tužioca za pokretanje. Ja i Muris onda tužioca sa našim advokatom Ifetom Feragetom. A još jednu stvar bitnu, ja i Muris Ifetu slagali zareza nismo. Ni mi njemu, ni o nama. Sve što sam rekao, imam dokaze i to je čovjek možda kojeg ja jedino u nekim svojim namjerama slušam i njemu se povinujem kad mi on kaže nešto. A proces će sigurno biti dugotrajan. Previše ljudi, previše u ovom momentu važnih ljudi koji vrše političke, pravosudne, policijske poslove u jednom i u drugom slučaju, tako da će biti dugotrajan, će biti proces, ali imamo dokaze iz kojih se ne mogu izvući. I pravda će pobijeti na kraju. Kažeš da u oba slučaja koče ili su učesnici i nije mu interesu da se nijedan slučaj ne riješi, ljudi koji se nabrojao, politika, vlast, policija. Tako je. To su tri institucije koje su usko povezane u kriminalu. Kriminalu, korupciji i svemu ostalom uvezuju se od kraja rata 25 godina. Dobro su, strašno dobro su uvezani i tu narod nasjeda. Nema vjeruj mi Senade da Burla nije nacionalista. Ja. Onaj pravi, kako bi ti ja rekao, vjeruj da nije. On je nacionalista iz interesa. On je jedna obična seoska varalca, ne može biti baraba, već je varalca. On koristi sve ovo samo za svoj lični interes. Ali, rekao sam kad sam stao ispred njega, svi su ti vjerovali i pao na tvoje riječi, ja neću. Načuo sam ga, ali dovršit ću ga. I njega i sve ove njegove koji su učestvovali u organizovanom ubistvu mog sina Davida. Ne postoji, za mene ne postoji niko osim Davida. Znači, da je Putin uradio, išao pa poginuo. Ne. Hoću pravdu za svoje dijete. Zašto? Hoću ono što tvrdim da dokažem narodu Bosne i Hercegovine. Ko je moje dijete? Nije bitno ko sam ja. Ovo je pravda za Davida. Ja sam nebitan. Zašto? I da se nikom ne dogodi. Zašto si Dodiku to rekao tako? Zato što ja dobro znam ko je on. Rekao sam da je seoska varalca, ja sam gradski momak. Pa što misliš ko je doveo Antu Nobila i ovoga Tomića? Doveo je Milorad Dodik da umanje zločin sa nagodbom. 2+2, 2 inspektora plus 2 policajca i da... To ono što ja govorim, da spasimo Republiku Srpsku, ali ima je Davor svoje izvore. Pojedemo ja i Muris tu Fahnu nekad u finom gradu, a poješćemo, ako Bog da i kad se sve završi, ja i Muris sam idemo na tu Fahnu. Zašto Dodika svoje vrijeme zoveš? Kako neki nadimak? Burle. Burle. Šta znači burle? Pa to ti jedan izraz, eto, možda čak i banjolučki. To znači, označava, kao što sam ti ja rekao, osobu koja, evo, na seoska varalca, pa sad možeš, da neka, oni ružniji još, ali možeš nabrojati koliko hoćeš, ali to ti jednostavno, kad ga vidiš, to je to. Milan, ne može nam niko ništa, ali može. Ja, Milan Tegratija mu je, evo, to je Dodik potvrdio, bit će mu savjetnik od ponedeljka. A ovdje sam ga pitao u emisiji Tegeltiju bar 10 puta šta ti je Dodik, šta mu dođeš, jesi li njegov, kakav si, nisi, šta si, uporno je to odbijao, čak da ga ne viđa, čak da ga i ne zna i tako dalje. Eto, možda iz nekih drugih razloga postao savjetnik, ali zaista, zjada, vrlo providno, do juče predsjednik VSTV-a, dakle predsjednik nečega što bi trebalo da je u našoj zemlji najnezavisnije, najslobodnije, najviše svoje, postaje savjetnik jednoj političkoj figuri koja neka je predsjednik, ali nekako iz nezavisnosti u zavisnost pređe.
Pa evo, džaba sad, danas je to bilo, onda sad zovu ljudi, kažu, je, Davore, ti si bio u pravu. Evo, to vam je potvrda. VSTV kao najveći organ koji su formirali stranci koja treba da vrši kontrolu nad pravosudnim i sudskim institucijama u Bosni i Hercegovini, harmonikaš Tegeltija potkovani poslije tolikih afera je pravni savjetnik, kao on je rekao, iz patriotizma prema Miloradu Dodiku. Znači, to jasno oslikava svo stanje u pravosuđu. Nismo ja džaba Muris potpisali peticiju za smjenu svih članova VSTV-a. Oni su sjedli s njim, znaju oni. Moraju Senade doći novi ljudi. A, sve iz početka. I reorganizacija, i ljudi, i Pa meni, sve. naravno, ako ne valja temelj, džaba ti grad gore, može srušit će se kad tad. Samo dobar temelj Postoji utabati. jedan slučaj, ne znam da li ima veze, koliko ima veze sa pokojnim Davidom, ali o tom slučaju se ne govori, a radi se o divnom čovjeku. Za njega nije da nema ko da se bori, nego već vjerovatno ne smije niko da se bori, ali to je još šokantnije. A to je ubistvo Slaviše Krunića. Znaš li nešto oko toga? Pa dobro što rekao, Slavišu Krunića znam pa nekih 30 i nešto godina od kad smo bili tineđeri. Strašno dobar momak, strašno dobar lik. Pored svog bogatstva koje je stekao, neiskvaren, Slaviša Krunić mi je pomogao da dođem do određenih snimaka pošto je držao sektor security firmu, lično on. Gledaj sad, borio bi se za Slavišu Krunića, ali evo, čuo sam ja objavu i njegove supruge Tamare i nju znam. Pošto ja radim kao konobar, znam ja dosta stvari, ali nisam samo konobar bio. Koja je rekla da ne uzima se u priče, u kontekst, da ona hoće da se to smiri, da joj nanosi bol i tako. Slavišin otac Drago je bivši milicioner u onom bivšem sistemu, pa i poslije. I nije ni glup, ni lud. Znači, na komemoraciji ljubi se s Darkom Čulumom i izjavljuje da vjeruje MUP-u Republike Srpske da će istražiti ubistvo. Pa vjeruje. Šta sad? Pomogao bi, vjerujem iskreno. Zna se ko stoji. Pisao sam je određenim ljudima. Nek istraži. Ali Ali ne se, mogu, neću protiv. Neću znam, protiv, a neću razumijem te. protiv porodice. Ali se zna, razumijem te, ali se zna. Pa ko? Pa ko je do sad izvršio od Vukelića dalje ubistvo, od Davidovog kolege Jovana Arbutine, Đurovića. David je nosio transparenti za Đurovića i za Jovana Arbutinu kao tinejdžer, dijete, samo hrabro i tražio pravdu od 16. godine. Dobro, hvala ti. Hvala i tebi, samo jedna je poruka za kraj. Kao što sam rekao, ako i ne zaustavimo, sve će nas pobiti. A ja to neću dozvoliti. Pružite, hvala ti za gostovanje i pozovi ovdje što sam i prozvao slobodno. I pružite meni, Murizu i majci od Nadini, svima nama podršku. Ovo je borba za bolje sutra i za vašu djecu i za konačnu Bosnu i Hercegovini. Dođe vladavina prava i da dođe neki normalni uslovi za suživot. Hvala vam puno za gostovanje i pozdrav velike. Da, bre, to je najveličanstvenije u vašoj Morizovoj borbi, da se vi koji ste izgubili djecu borite za sigurnost naše djece. To je najveličanstvenije. Hvala, bre, Hvala dobro. vam još jednom. Pri kraju smo dnevnika, ali još nije kraj. Dakle, nećemo u NATO, Biden bombardovao Siriju, Milan Tegeltija, Dodikov savjetnik. To su zaista vijesti.